Aleksandar Sekulić, zamjenik direktora Fonda zdravstvenog osiguranja za pravne i finansijske poslove. Kako je zahtjevno pratiti tip, da kažemo, domaće zdravstveni koji je zahtjevno? Može li se sastići? Pa, zahtjevno jeste veoma. Ono što je dobro, što u zadnje vrijeme fond za njih već 4-5 godina ima neki kontinuitet i uspijeva da neke potrebe koje su definisane na nivoima na kojima jesu isprati finansijski bez kašnjenja, bez da kažem nedostatka finansiranja, i to sigurno daje jednu stabilnost olakšava rad svim zdravstvenim ustanovama. Pošto najveći broj naših osiguranika u stvari interakciju sa zdravstvenim sistemom ima preko primarne zdravstvene zaštite, mi se trudimo posebno da u tom segmentu svake godine, u skladu naravno sa mogućnostima, odvojimo više novca za taj dio zdravstvenog sistema, odnosno zdravstvene zaštite. Ja samo ako mogu još jedno. Ono što bi volio da kažem je da svi zajedno, to će vjerovatno biti tema okruglog stola koji je ovdje predviđen, se potrudimo da aktiviramo nove i dodatne izvore finansiranja zdravstva, s obzirom da se mi praktično isključivo finansiramo iz doprinosa na platu zaposlenih. Izvori finansiranja kao posebne akcize na duvanske i alkoholne proizvode, proizvode tipa gaziranih pića i slično koji negativno utiču na zdravstvo, još uvijek nisu na raspolaganju, a to je nešto što bi puno pomoglo u prikupljanju sredstava koja će se onda plasirati u zdravstvenu zaštitu. A to je nešto što gdje svi možemo kao društvo pomoći da dođemo do toga.